Dobrodošli u Vesti. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu u okviru debate Novo evroazijsko svitanje da je Srbiji i drugim zemljama Zapadnog Balkana potrebna jača Nemačka. Naveo je i da je Srbija uspela više nego da udvostruči vrednost ukupnog BDP-a od 2012. odnosno 2013. godine do sada sa 32 milijarde na 69 milijardi evra. Govoreći u odnosu Evropske unije i Zapadnog Balkana, Vučić je rekao da kada se Nemačka zakašlje, mi dobijemo upalu pluća i naglasio da ekonomski pad Nemačke od 0,3% predstavlja problem i za države u regionu. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, koji prisustvuje 19. samitu pokreta nesvrstanih u Ugandi, rekao je da je za interese Srbije važno da bude prisutna, jer i dalje veliki broj zemalja članica nije priznao takozvano Kosovo. Dačić je novinare u Kampali podsjetio da Srbija nije članica pokreta nesvrstanih, već da ima status posmatrača. To su nama uglavnom prijateljske zemlje. Ima više od 100 zemalja koje su članice i zato je veoma korisno za nas da budemo prisutni i da učestvujemo u njihovim aktivnostima, rekao je Dačić. Prekid platnog prometa Prištine sa centralnom Srbijom predstavlja možda do sada najozbiljnije ugrožavanje opstanka srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i njegovog života, izjavio je danas predsednik Skupštinskog odbora za Kosovu i Metohiju Milovan Drecun povodom odluke odbora Centralne banke Kosova prema kojoj je evro jedina valuta koja se može koristiti na Kosovu za gotovinske transakcije u gotovini i platnom sistemu. On je istakao da bez finansijske podrške koja stiže iz Beograda, koja samo preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju godišnje iznosi preko 100 miliona evra, ne može se računati na to da srpski narod može da opstane na Kosovu. Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović izjavio je da je potrošnja gasa oko proteklih praznika bila istorijska, da je snabdevanje stabilno, da gasa ima dovoljno. Kako je dodao, cena gasa se neće menjati do 1. maja kada će biti napravljen presek stanja. Bajatović je rekao da Srbija u skladištima ima dovoljno gasa, a da se trenutno snabdevamo iz ruskih i azerbejdžanskih izvora. On je istakao da su finansije Srbije dobre i da imamo preko 800 miliona kubnih metara gasa plaćeno. Podsjetio je da će svetske berze reagovati ukoliko bude došlo promjene cena nafte. Iz dana u dan povećava se broj obolelih od velikog kašlja. U Srbiji je prema podacima Instituta Batut do 12. januara potvrđen kod 1051 osobe. I dalje je najviše obolelih u Južno-Bačkom okrugu i Beogradu, gde je prijavljena epidemija. Da bi se dalje širenje suzbilo, potrebno je vakcinisati svu decu koja nisu kompletno vakcinisana, kaže epidemiolog Gradskog zavoda za javno zdravlje Ivana Begović-Lazarević i dodaje da oni koji imaju simptome treba da ostanu kod kuće. Penzioneri mogu do 25. januara da se prijave na 10-dnevnu besplatnu rehabilitaciju u banjama i lečilištima Srbije, a ovo pravo imaju korisnici penzija koje ne prelaze 39.850 dinara i koji nisu koristili rehabilitaciju počev od oglasa za 2020. godinu. Veliko interesovanje vlada i u svim mesnim udruženjima na teritoriji opštine Stara Pazova, a prijave se primaju od 15. januara. Dokumentacija je ove godine malo pojednostavljena, kaže Rajka Slama i predsednica mesnog udruženja Stara Pazova. Sada nisu obavezni medicinski izveštaji, već je potreban ček od novembra ili decembra prošle godine i lična karta. Mi popunjavamo prijave koje ćemo zatim poslati u PIO fond u Sremskoj Mitrovici. Čeka se oko mesec dana na rešenje, a imena kojima je odobreno bit će istaknuta na oglasnim tablama u udruženju. Tradicionalno plivanje za časni krst na praznik Bogojavljenje 19. januara sutra će biti po 10. put organizovano na plaži Venecije u Starim Banovcima. Svečanom činu plivanja prethodit će liturgija u hramu Svetog Oca Nikolaja u Starim Banovcima sa početkom u 9.30, gde će se učesnici plivanja i pričestiti, a u ostalim podunavskim hramovima liturgije će biti u 9 časova. Ove godine domaćin događaja je hram u Novim Banovcima, odakle će krenuti koristiti
kočija sa krstom u pratnji konjanika koje će stići ispred hrama u Starim Banovcima gde bi u 11.30 časova trebalo da se formira litija koja će ispratiti plivače do plaže Venecija. I ove godine plivaće 33 plivača, 3 žene i 30 muškaraca skoro iz svih mesta opštine Stara Pazova, a pliva se kao i uvek 33 metara. Uz hramove Podunavlja i turističku organizaciju, organizator i pokrovitelj događaja je opština Stara Pazova. Uspomene na zaboravljenu prošlost naziv je najnovije zbirke poezije Marijana Karavle, akademskog slikara iz Stare Pazove, koja je javnosti predstavljena 17. januara 2024. tačno godinu dana nakon promocije prvog ostvarenja. Iako je javnosti poznat po svojim likovnim dosignućima, Karavla je od svoje mladosti negovao ljubav prema poeziji, a ova zbirka predstavlja njegov drugi značajan doprinos književnom svetu. Knjigu je izdao Centar za kulturu Stara Pazova, prepuna je kratkih pesama, a glavna tema o kojoj autor piše jeste ljubav. Ljubav prema ženi, čoveku, prirodi, životu. Književno veče vodila je recitatorka Miruška Kočiš, a o stihovima i saradnji osim autora pričali su lektorka Marija Vrška i novinar i pesnik Martin Prebuđila. Stigli smo i do vesti iz sporta. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove zabeležile su pobedu u poslednjoj utakmici grupne faze Lige šampiona i tako sebi obezbedile nastavak takmičenja u Evropi u četvrtfinalu CEV Kupa. Naše devojke saznale su sinoć da će im protivnik u ovom elitnom takmičenju biti ekipa NUC Volejbol. Tim iz Švajcarske je u dvomeču protiv Drezdena uspeo da nadomesti gubitak prve utakmice posle 5 odigranih setova, te u drugoj savlada nemačku ekipu sa 3-1 i plasira se u četvrtfinale CEV Kupa. Prvu utakmicu Jedinstva će odigrati na domaćem terenu 31. januara, dok je revanš zakazan 7. februara u Švajcarskoj. Odbojkaši Jedinstva polusezonu Superlige Srbije završili su u decembru prošle godine. U okviru 12. kola Banka Poštanska štedionica Superlige odbojkaši Jedinstva savladali su Vojvodinu rezultatom 3-0. Iako su odbojkaši Vojvodine imali daleko veće šanse za trijumf, Jedinstvo ih je iznenadilo, ne dopustivši im ni set. Tokom prvog dela takmičenja svaka pobjeda za Jedinstvo bila je od velikog značaja jer se bore za opstanak. Nakon kratke pauze Jedinstvo takmičenje u okviru Superlige nastavlja sutra, dakle 19. januara, gde će snagu odmeriti sa ekipom Karađorđe u Topoli. Utakmica počinje u 19 časova. U petak zahlađenje uz prelazak kišu u sneg, prepodne u Vojvodini i zapadnoj Srbiji, gde se očekuje i stvaranje manjeg snežnog pokrivača, posle podne u centralnim, a krajem dana i noći i u ostalim predelima Srbije. Jutarnja temperatura od 5 do 9, tokom dana temperatura u osetnom padu i posle podne će se kretati u intervalu od minus 1 na severu do 12 stepeni na jugu. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.